Evropska povelja o rodnoj ravnopravnosti za koju je grad Vranje aplicirao namenjena je lokalnim i regionalnim upravama Evrope, koje se njenim potpisivanjem javno obavezuju da će slediti principe rodne ravnopravnosti i sprovoditi odredbe propisane poveljom o svojim sredinama. Projekat je podržan od strane Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji i koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. S obzirom da je vrlo bitna tema i da se radi o rodnoj ravnopravnosti i o samoj povelji, sam projekat je uvršteni u lokalni akcioni plan koji je doneo grad Vranje otprilike prošle godine, tako da nam je to bila osnovica da bi mogli da konkurišemo uopšte s ovim projektom. Kao što sam rekla, tema je vrlo bitna, radi se o rodnoj ravnopravnosti, izjednačavanje manje zastupljenog pola, namerno neću reći zastupljenost žena u odnosu na muškarce, nego manje zastupljenog pola, s obzirom da vladaju nejednakosti i u određenim poslovima, ali će opet fokus biti na ženi, zato što je negde žena manje zastupljena u organima odlučivanja. Milosavljevićeva ističe da se prvi deo projekta odnosi na promociju Evropske povelje za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou, dok se drugi deo projekta odnosi na edukaciju žena za pisanje biznis planova. Opredelili smo se za žene iz marginalizovanih grupa, uglavnom će biti reč o ženama koje su starije od 50 godina, zatim Romkinje i žene žrtve porodičnog nasilja, tako da je to drugi deo projekta koji je po meni itekako bitan, prosto i nadovezuje se na već neke projekte sa kojima je grad aplicirao i koje je dobio, kao što je deljenje grantova za žensko preduzetništvo. Znači, to je još jedan korak ka osnaživanju žena na lokalnom nivou. Tribina Evropska povelja o rodnoj ravnopravnosti biće održana na 5 različitih lokacija, od toga 3 na gradskom području i 2 u seoskim mesnim zajednicama Vlasi i Tibužde. Projekat Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti finansira Evropska unija.